Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Wing. Laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije koronavirusa su dostavile rezultate za 4.399 uzoraka. Ukupno je registrovano 547 novopozitivnih slučajeva infekcije, od čega u Nikšiću 46. Tokom jučerašnjeg dana Institutu za javno zdravlje je prijavljeno i 5 smrtnih ishoda povezanih sa infekcijom, i to iz sljedećih opština: Podgorice, Bijelog Polja, Rožaja, Bara i Ulcinja. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 7.585. U Kliničkom centru Crne Gore trenutno se liječi 121 pacijent sa COVID-19 infekcijom. Životno su ugrožena 54 pacijenta. Ministarstvo zdravlja, Klinički centar Crne Gore i Institut za javno zdravlje organizuju sutra redovnu konferenciju za medije, na kojoj će biti analizirana trenutna epidemiološka situacija u zemlji i predstavljene nove mjere. Ministarstvo zdravlja podnijelo je prijavu upravi policije zbog sumnje o falsifikovanju potvrda o vakcinaciji i za to je dostavilo konkretne primjere. Saopšteno je iz tog resora. Kako se navodi u saopštenju, za te potvrde otvoren je i lažni sajt koji navodno potvrđuje validnost dokaza o imunizaciji. Ministarstvo zdravlja je također podnijelo prijavu i zbog sumnje da se falsifikuju PCR testovi, i ta saznanja, kako navode, dobili su na osnovu anonimne prijave građana. Tročlano vijeće Osnovnog suda na Cetinju odbilo je žalbu Osnovnog državnog tužilaštva na Cetinju, koje je zahtijevalo da se savjetniku predsjednika Crne Gore Veselinu Veljoviću odredi istražni zatvor, piše Pobjeda. Veljović je saopštio da vjeruje da je riječ o političkom progonu i političkoj osveti Krivokapića i Jabacovića. Dodao je da se nikada nije desilo u Crnoj Gori da predsjednik vlade daje nalog za hapšenje građana. Osnovno državno tužilaštvo na Cetinju formiralo je predmet povodom snimka koji je jutros objavio portal radiotelevizije Crne Gore, a na kojem se čuju pucnji na Belvederu, saopštio je rukovodilac cetinskog ODT-a Duško Milanović. Radiotelevizije Crne Gore jutros je objavila audio snimak na kojem se čuje upozorenje pripadnicima policije da se čuju rafali tokom protesta na Cetinju. Radiotelevizije Crne Gore saznaje da policija radi na identifikaciji osoba koje su pucale tokom policijske akcije 5. septembra. Dječji fond Ujedinjenih nacija pozvao je nacionalne i lokalne vlasti, roditelje, nastavnike i učenike da osiguraju poštovanje epidemioloških mjera kako bi škole i vrtići bili bezbjedno otvoreni tokom pandemije. Oni su istakli da je to u najboljem interesu Crne Gore, dodavši da se dosadašnji gubici u učenju i razvoju djece i mladih ne mogu nadoknaditi ako im se ne omogući da kontinuirano pohađaju nastavu tokom epidemije. Oni su dodali da istraživanja tog širom svijeta pokazuju da su otvorene škole i vrtići bezbjedni sve dok se poštuju mjere. Željeznički prevoz Crne Gore izvinjava se putnicima zbog jučerašnje kašnjenja vozova u periodu od 15.30 do 16.30. Istakli su da neće biti dalje obustave saobraćaja i da će željeznički saobraćaj nastaviti da se odvija nesmetano. Podsjetimo, mašinovođe željezničkog prevoza Crne Gore juče su obustavile saobraćaj na sat vremena, nezadovoljni tretmanom njihovog kolege od strane tužilaštva u slučaju nezgode od 4. septembra. U nastavku i ostale vijesti. Vlada planira da 1. novembra počne sa realizacijom popisa, nezvanično saznaju vijesti, a nacrtom zakona o popisu planirano je da on bude održan do kraja godine. Tačan period sprovođenja popisa odredit će vlada. Propis o popisu, koji se odnosi na to da li popis treba da bude samo registarski ili i da evidentira vjeru i naciju, još nije bio na javnoj raspravi. Evropska unija je preporučila registarski popis stanovništva koji predstavlja metod prikupljanja podataka na bazi dostupnih registara koji se vodi u organima državne uprave. U dokumentu se između ostalog navodi da će se podaci prikupljati neposredno metodom intervjua u prostorijama gdje lice živi, odnosno kao i do sada metodom od vrata do vrata.
Nakon urgencije advokatske komore i inicijative Ministarstva pravde da se oformi radna grupa za izmjenu zakona o fiskalizaciji, Ministarstvo financija je delegiralo članove, pa je prvi sastanak zakazan za ponedjeljak, piše Pobjeda. Advokati su dva puta glasali o prijedlozima vlade za rješenje problema fiskalizacije. Prvi put su odbili sporazum koji im je ponudilo Ministarstvo financija, smatrajući da nema dovoljno garancija da će takvim prijedlogom biti ostvareni njihovi zahtjevi. Tim sporazumom je bilo predviđeno da obje strane izrade tekst izmjena zakona, do kada bi advokati fizički bili izuzeti iz primjene. Nakon što se Ministarstvo pravde kao medijator uključilo u ovu problematiku, došlo je do pomaka u pregovorima, pa je na trećoj vanrednoj skupštini komore većina advokata prihvatila protokol i pristala da se vrati u institucije pravosuđa. Crna Gora će do 2024. godine biti spremna za članstvo u Evropskoj uniji, poručila je crnogorska delegacija na sastanku sa generalnim direktorom Generalnog direktorata Evropske komisije za susjedstvo i politiku proširenja Maćejem Popovskim. Kako je saopšteno iz Ministarstva ekonomskog razvoja, sastanku sa Popovskim na marginama 30. ekonomskog foruma u Karpaču prisustvovali su ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović i glavna pregovaračica Crne Gore s Evropskom unijom Zorka Kordić. Na sastanku je iskazan optimizam povodom najavljene posjete predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen kao snažne poruke ohrabrenja evropskom putu Crne Gore. Vlada je na današnjoj sjednici dala saglasnost za obezbeđivanje sredstava za nabavku PCR testova i potrošnog materijala za potrebe Instituta za javno zdravlje u iznosu od 773.490 eura shodno specifikaciji Fonda za zdravstveno osiguranje. Konstatovano je da je, imajući u vidu aktuelnu epidemiološku situaciju, proširene kapacitete laboratorije, kao i da je bilo omogućeno besplatno testiranje za turiste kojima je test neophodan prilikom povratka u matičnu zemlju, došlo do povećanja zahtjeva za ispitivanjem na prisustvo virusa SARS-CoV-2, a samim tim i do povećane potrošnje dijagnostičkog materijala. Namjerom da se definiše model dokapitalizacije plantaža, čime bi se poreski dug konvertovao u akcijski kapital, država šalje snažan signal da želi da očuva to preduzeće, saopštio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović. Stijović je na međuresorskom sastanku organizovanom u cilju izrade modela i pronalaženja rješenja za naplatu poreskog duga kroz konverziju u akcijski kapital kazao da je to put kojim se rasterećuje poslovanje kompanije i mogućnost za bolju osnovu za pregovore sa kreditorima i povjeriocima. Iz Ministarstva poljoprivrede je saopšteno da je sastanak održan sa ciljem da se sagleda kompletirana dokumentacija i da vlada definiše model dokapitalizacije plantaža, čime bi se konvertovao poreski dug u akcijski kapital i tako kompanija oslobodila dijela duga koji iznosi oko 7,5 miliona eura. Centralna banka završila je procjenu kvalitete imovine banaka i te rezultate saopštit će javnosti sljedeće sedmice. Riječ je o podacima koji treba da pokažu nivo stabilnosti bankarskog sistema i da li će biti potrebna dokapitalizacija neke od banaka u Crnoj Gori, pišu vijesti. Međunarodni monetarni fond je u izvještaju u oktobru 2019. godine podsjetio da je procjena kvalitete imovine banaka preporuka iz 2015. koja još nije ispunjena. Izrada projekta je kasnila zbog korona krize. Unija slobodnih sindikata Crne Gore je najmanje od ove vlade očekivala da otvori prostor poslodavcima da ponovo problematizuju ukidanje neradne nedjelje. To je Dnevnim novinama kazao generalni sekretar te radničke organizacije Srđe Keković, nakon što je vlada zvanično odbacila njihovu inicijativu kojom su od izvršne vlasti tražili da odbije sve prijedloge koji se tiču ukidanja neradne nedjelje. Keković je podsjetio da poslodavci pitanje neradne nedjelje u kontinuitetu drže otvorenim, pa im ovakav gest vlade, kako je istakao, daje dodatan podstrek da istrajavaju u tome. On se nada da inicijativa poslodavaca ipak neće biti uvažena. Javna ustanova Zahum je kao jedna od najstarijih institucija kulture u našem gradu i ove godine nezaobilazan je učesnik septembarskih manifestacija. Svojim bogatim repertoarom predstavit će se gledaocima u narednim danima. 123 godine postojanja i rada više su nego dobra preporuka da jedna ustanova, kao što je Zahumlje, bude prisutna u programu septembarskih dana kulture. Pored proslave ovog izuzetnog jubileja, bit će obilježeno i 50 godina stvaralaštva književne zajednice Vladimir Mijušković, kazala je Kristina Radović, urednik programa.
Zamislili smo da to bude, da kažemo, jedan istorijski, hronološki pregled o samom Zahumlju, gdje bismo prikazali upravo sve te sekcije koje su nastajale, kojim su se tempom i kako razvijale i da jednostavno prikažemo taj razvoj javne ustanove Zahumlje, odnosno kulturno-umjetničkog društva od 1898. godine do danas sa svim tim formama, kao što sam rekla, tradicionalnim do danas nekih modernih i alternativnih formi. Književna zajednica Vladimir Mijušković povodom 50 godina postojanja izdala je antologiju poezije Olujna polja poezije. Značno je to da su urednici tu Spasoje Bajović i Jovan Drašković. Knjiga negdje pohranjuje 68 umjetnika, odnosno pjesnika. Tu su pohranjene, da kažemo, njihove biografije kao i njihove fotografije. Značajno je to da je to dvojezično izdanje. Prevod je radila Vesna Anastasija Božović sa svojim pomoćnicama iz Londona i Birminghama. Za sve poštovaoce pisane riječi biće upriličen poseban sadržaj, ali i za ljubitelje narodnih igara, dodaje Radović. Pripremili smo promociju zbornika Mozaik broj 3, koji je finansiran od Ministarstva kulture Crne Gore. Značajno je to da će promocija biti upriličena 17. septembra, to je petak, u 20 časova u sali Zahumlja. 24. mislim da je dan petak, u 12 časova bit će negdje upriličena i dječja radionica književnog kluba Poenta Poetika koja se zove Literarko, da će od 23. do 27. učestvovati i na sajmu knjiga Anderba Buka koji organizuje Jan Ustanov Narodna biblioteka Njegoš sa naravno našim izdanjima upravo kako negdje na 123 godine Zahumlja u Nikšićkom pozorištu u 20 časova pripremiti jedan prelijep, da kažemo, koncert i jedan bogom i masovan onako koncert javne ustanove Zahumlja, odnosno ansambala javne ustanove Zahumlja, a s tim što ovoga puta imamo goste iz Gračanice, to je kulturno-umjetničko društvo Venac. I ove godine raspisan je konkurs za upis novih članova za 5 folklornih ansambala, kao i za članove Narodnog orkestra i Mješovitog hora za odrasle. Iz ove ustanove pozivaju sve one koji uživaju u muzici i tradicionalnom plesu da se pridruže javnoj ustanovi Zahumlje i budu njihovi članovi, a poštovaoce dešavanja iz kulture da posjete programe koji su osmišljeni upravo za njih. 70. godine 20. vijeka u hronici Nikšića upisane su kao zlatne. Tih godina na čelu opštine bio je pravnik Velisav Veso Vuksanović. Tokom 42-godišnjeg radnog angažmana napredovao je na društvenoj i političkoj ljestvici, a kaže da je u profesionalnoj karijeri najponosniji na vrijeme dok je bio predsjednik opštine Nikšić. 70. godina 20. vijeka Nikšić je pozicioniran kao privredni i industrijski centar Crne Gore. Od 1974. do 1982. godine, kada na čelo opštine Nikšić dolazi po vokaciji pravnik Velisav Veso Vuksanović, koji je na toj funkciji naslijedio Đorđija Bata Grujičića, formirane su reorganizovane ili modernizovane fabrike i firme koje su činile okosnicu privrednog razvoja te opštine. Sve što se tih godina uradilo u Nikšiću i za Nikšić zasluga je, kaže 86-godišnji Velisav Vuksanović i tima znalaca koji su, dok je on vodio opštinu, u firmama i kolektivima zauzimali vodeće pozicije. U čemu je to bilo što su nas kao hvale nekad možda bez razloga, nekad sa razlogom sad, a to je, mi smo shvatili da je jedini izlaz da se društveni procesi odvijaju, tako da kaže, pravim putem. Da organizujete stručnjake i da ih osamostalite. Oni nose posao, a ne ja iz kancelarije predsjednika ili direktora ili tako dalje. I mi smo smatrali da je naša politička uloga da njima stvaramo prostor da oni završavaju posao.
Iako je bio i predsjednik Skupštine Crne Gore, a uporedo sa obavljanjem funkcija u izvršnoj vlasti bio visoko pozicioniran član partije, pa osnivanjem i vođenjem svih osiguranja potvrdio pravničko znanje u međunarodnim okvirima, Velisa Vuksanović je u profesionalnoj karijeri najponosniji na vrijeme dok je bio predsjednik opštine Nikšić. U svom 43-godišnjem radnom stažu, ako imam i na što biti ponosan, onda sam stvarno najponosniji na to što sam radio i uradio u Nikšiću. U tom angažmanu, pored izuzetnog privrednog rasta grada, posebno vredno je usavršavanje stručnog kadra i unapređenje obrazovne djelatnosti. Ogroman broj ne zna šta znači ovi fakulteti ovdje i šta znači dobro organizovane osnovne i srednje škole. Podatak da je 70. godina Nikšić u Jugoslaviji bio drugi po broju obrazovanih ljudi, Velisa Vuksanović stavlja na vrh piramide vrednovanja rezultata u tom periodu, jer on je u djetinstvu i mladosti pamtio nauk učenih i mudrih. U osnovnoj školi Puniše Peroševića, u gimnaziji Vasilija Adžića, na fakultetu Mihajla Konstantinovića, na početku karijere Nikole Gakovića i Gojka Garčevića. Ja sam ponosan prvo što sam tokom svoga rada uspio da pomognem i to značajno neke ljude kojima je stvarno trebalo pomoći. Tokom 42-godišnjeg radnog angažmana napredovao je na društvenoj i političkoj ljestvici. Načelnik Centra bezbjednosti Nikšića, Plužina i Šamnika, postao je sekretar opštinskog komiteta Saveza komunista, pa predsjednik opštine Nikšić, sekretar Centralnog komiteta Saveza komunista Crne Gore, predsjednik Skupštine Crne Gore. Dobitnik je niza priznanja i odlikovanja, između ostalih ordena rada sa zlatnim vijencem i njemu najdražeg plakete Saveza boraca za doprinos antifašizmu. Fudbalere Sutjeske očekuje derbi 7. kola Telekom prve lige protiv Podgoričke budućnosti. Dva najbolja crnogorska kluba snage će odmjeriti u subotu od 18 sati na stadionu kraj Bistrice, a ekipa Milije Savovića u nastavak šampionata ulazi jača za Vladimira Jovovića. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, lokalno je moguće i kratkotrajno slaba kiša. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha do 19, a najviša dnevna do 29 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu možete čitati i na našem portalu na rtnk.me. Hvala na pažnji.